Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite novo izdanje sedmične informativne emisije Sedmična hronika na programu Neon televizije. Moj večerašnji gost je gradonačelnik Živinica Samir Kamenjaković. Lijep vam pozdrav i hvala što ste izvolili svoje vrijeme da budete gostom našoj sedmičnoj hronici. Hvala i vama i dobroveče i vama i vašim gledalcima. Nismo se vidjeli kako ste preuzeli novi mandat, imamo mnogo toga razgovarati o mnogim projektima, ali evo da krenemo od onih koji su, pa činim se, nekako najaktuelniji, a to je da se otvaraju nove firme na području općine Živinica. Nedavno je objavljena informacija da Lidl planira otvoriti dvije poslovnice u Živincama. Pa dakle, mi nastavljamo projekat kad je u pitanju promocija privrede i grada Živince. Preko reforme uprave koju smo radili prije 3 godine i Centra za biznis pravimo tromjesečne planove i koji radimo evaluaciju onog što smo uradili. Iz tog razloga željeli smo kroz promociju privrede probati i obezbijediti i nova radna mjesta. Dakle, svaka promocija privrede i svaka ulaganja i svaka kompanija ima za cilj, ono najvažnije jeste otvaranje novih radnih mjesta. Mi smatramo da nemamo viška radnika, nego imamo manjak radnih mjesta i tom filozofijom se vodimo već 3,5 godine i iz tog razloga smo željeli da što više otvorimo kompanija i centara kako bi otvorili i mogućnost ljudima za zapošljavanje. Evo, mi sad trenutno u poslovnoj zoni kompanija Disk radi jednu novu fabriku koja bi trebala biti otvorena u roku od 1 godinu dana. Također, kompanija AFT radi još jednu veliku fabriku koja bi trebala zaposliti još 150 ljudi, što bi nam dalo dodatni stimulans kad je u pitanju zapošljavanje i otvaranje novih radnih mjesta. Osim toga, fokus koji smo pravili u našem planu i dok smo radili evaluacije, vidjeli smo da imamo prostora kada je u pitanju otvaranje centara u gradu Živinice, otvaranje trgovinskih centara koji bi omogućili da Živinice, osim tog privrednog iskoraka kojeg smo napravili i zapošljavanja ljudi, postanu i centar okupljanja kako za grad Živinice, tako i za susjedne općine. Iz tog razloga naš fokus je bio priprema i otvaranje novih centara u gradu Živinice. Tako da smo evo prije nekih 3 mjeseca otvorili BAU centar u gradu Živinice, gdje smo dobili novu kompaniju ZK Commerce koji je otvoren u gradu Živinice. Otvorili smo Kort centar, ona je također. Bingo City centar je otvoren prije nekih 1,5 godina. Tako da smo generalno u ta 3-4 centra koja su otvorena, otvorili 150 radnih mjesta u trgovinskoj djelatnosti. Dakle, osim proizvodne, želimo i ovaj segment napraviti. Također, otvoreno je još nekoliko BAU centara koji omogućavaju te garden centre koji su posebno specifični i zanimljivi za naše područje i želimo, dakle, evo i postali smo lagano i centar okupljanja za druge lokalne zajednice. Nama je također dolazila kompanija, predstavnici iz kompanije Lidl koji su obišli grad Živinicu. Oni imaju jedan specifičan plan i neovisan u odnosu na ove druge kompanije. Oni su gledali lokacije i oni u roku od 2 do 3 eventualno godine će biti u Bosni i Hercegovini. Otvorili su sjedište u Sarajevu i polako pripremaju. Mi smo obišli nekoliko lokacija u gradu Živinice. 2 lokacije su lokacije koje im odgovaraju. Osim njih imamo također pregovore sa kompanijom Bellamionix koji također žele otvoriti jedan veliki centar u gradu Živince. Mi radimo projektni zadatak na području bivše Konjuha, gdje bi trebao otvoriti se i dio novog grada, gradu Živinice. I naravno na toj lokaciji Bellamionix je izrazio želju da napravi jedan veliki centar. S time bi mi zaokružili kad je u pitanju ta ponuda otvaranje centara u gradu Živinice i polako preuzeli taj dio koji je imala Tuzla kad su u pitanju veliki centri i bili dio okupljanja. Naravno, Tuzla je velika i ne želimo ulaziti u to da želimo preuzeti primat, ali želimo biti duboko drugi po tom pitanju i to bi otvorilo negdje oko 400 do 500 radnih mjesta u trgovinskoj djelatnosti. Uz ove otvaranje ovih kompanija koje bi trebale da se otvore u ovoj i početkom sljedeće godine, tu bi negdje trebalo cirka novih 1000 radnih mjesta da se obezbijedi i to je naš plan kada je u pitanju ovaj period od 1,5 godina da probamo napraviti. To bi bila dodatna ulaganja kad je u pitanju grad Živinice, uljepšavanje samog grada, obzirom da na području bivšeg Konjuha želimo napraviti novi grad.
kroz projektne dokumentacije već pripremamo, dakle, pripremu infrastrukturnih projekata kada je u pitanju vodovodna, kanalizaciona, toplinska mreža i naravno ulice i putevi koji bi prolazili kroz taj dio. Trenutno, šta bi to sve podrazumijevalo Novi Grad? Evo ovako, dakle, mi sad radimo projekat i radimo nacrt prijedloga koji će ići prema gradskom vijeću. Dakle, imamo gore nekih 4 do 5 blokova zgrada koji bi bio, dakle, stambeni dio, prelazili bi zonu prema privrednoj zoni koja bi se ostala dio u Konjuhu i na tom području bi bio trgovinski centar. Pripremili bi područje za izgradnju nove zgrade MUP-a, koja je u Živinicama izuzetno oskrnavljena. Iz tog razloga želimo na novom području gradu, u novom gradu da uradimo, dakle, u regulacionom planu i dio zgrade MUP-a i zajedničke institucija koje bi bile generalno spojene konačno na jedno mjesto, što bi građanima izuzetno omogućili dobro. I donji dio bi bio predviđen za malu industrijsku zonu, za male kompanije koje bi se pojavili u gradu, koje su kompatibilne gradskoj zoni. Dakle, ne one kompanije koje imamo u poslovnim zonama, nego kompanije koje bi bile male i kompatibilne u dijelu grada koje mogu biti. Tako da, evo, mi bi trebali u avgustu već imati nacrt gotov. Mi smo izabrali kuću Inzio iz Istočnog Sarajeva koja je dobila posao. Oni već rade pripremu. Imali smo savjet koji priprema radnu verziju dokumentacije i imamo već prvu verziju prostornog plana napravljenu na Konjuhu. Posle godišnjih odmora u septembru gradsko vijeće će usvojiti nacrt prostornog plana Konjuha i nakon toga idemo u donošenje odluke i njene realizacije. Ja očekujem na jesen da već mogu investitori koji žele da grade na Konjuhu, dakle, želim samo napomenuti da je to vlasništvo Konjuha, oni će zemlju kupovati od kompanije Konjuh i graditi novi grad u gradu Živinice. Malo ćemo, nekako da kažem tako, preskakati s teme na temu, ali mnogo je tih projekata koji se želimo nekako dotaći. Ono o čemu se mnogo pisalo posljednjih dana jeste da su i pripremni radovi za izgradnju ceste Šički Brod – Đurđevik, obilaznica Živinice. Kako teku ti radovi? Koliko je značajna ta obilaznica? Obilaznica oko grada Živinica je značajna za cijeli kanton, pa mogu slobodno kazati i za cijelu državu, obzirom da će to biti dio dionice puta koja će ići brzom cestom za Orašje. Iz tog razloga je jako važno da se ovaj čep, takozvani u gradu Živinicama, koji je najsloženiji, riješi. To je najveći istorijski projekat u gradu Živinice. Negdje oko 80 miliona maraka će biti prva faza. Mi smo već otpočeli realizaciju tog projekta. Federalna direkcija cesta finansira. Inicijativa za izgradnju za obilaznice je potekla iz grada Živinice. Mi smo poslali federalnom premijeru Fadlu Novaliću inicijativu. Na njegov predlog vlada je usvojila taj program i taj projekat. I mi smo prvi inicijalni 60 miliona već imamo, dakle, spremno na računu Federalnoj direkciji cesta. Naš zadatak grada Živinice jeste da sprovedemo eksproprijaciju. Finansiranje eksproprijacije će biti od strane Federalne direkcije cesta. Mi smo napravili timove. Dakle, napravili smo 4 tima. Uzeli smo mlade ljude, mlade pravnike koji trebaju da provedu eksproprijaciju i oni su već prije nekih 10 dana smo bili sa direktorom Federalne direkcije cesta na terenu i krenuli smo u eksproprijaciju. Ukoliko bude eksproprijacija išla brzo, mi već možemo odmah očekivati izgradnju određenih infrastrukturnih projekata, obzirom da projekat za obilaznice radi se po žutom fidiku. Žuti fidik dozvoljava mogućnost da se na licu mjesta određene stvari odmah projektuju i da se segmentalno projektuju i da se segmentalno grade. Iz tog razloga daje nam prednost da ne moramo čekati glavni projekat, reviziju glavnog projekta, što bi nam oduzelo sigurno negdje oko 3 godine vremena. Smatram i ovo zaista dobrim da je direkcija cesta odlučila da radi po žutom fidiku kako bi mogli što prije završiti i to je jako važno za grad Živinice. Ako imamo informaciju da dnevno u gradu Živinice prođe preko 16.000 vozila, to je alarm, jer vi do 15.000 vozila imate magistralnu cestu, preko 15 moraju raditi brzu cestu. Iz tog razloga smo mi insistirali i tražili ispred grada Živinice da se uradi za obilaznica ovog grada. Ono što je posebno važno kad gradite infrastrukturu, to smo krenuli raditi u našim timovima, jako je važno da prostor koji nije bio upotrebljiv
On nije bio upotrebljiv u industrijskom smislu, nije bio upotrebljiv u urbanističkom smislu. Vi imate mogućnost da, da to područje gdje će proći cesta pripremite za nova ulaganja i nove poslovne zone. Jako je važno da grad možete širiti centrično. Najbolji gradovi na svijetu su oni koji se mogu centrično širiti. Mi na osnovu urbanističkog plana Konjuha i na osnovu zaobilaznice oko grada Živinice, od ribe koja je takozvana riba u prostornom planu, možemo centrično širiti grad i dobiti onaj oblik grada koji treba da dobije svaki grad u Bosni i Hercegovini. I to nam daje sad prednost. Ukoliko budemo pametni, za narednih 10 do 15 godina kod zaobilaznice obezbijedimo kompletan prostor da možemo raditi nove poslovne zone. Ono što želim kazati kada ste spomenuli i obilaznicu i saobraćaj, da je gust saobraćaj, da tako kažemo, u Živinicama, desilo se nekoliko saobraćajnih nesreća. Hoće li ova obilaznica nekako biti, pa da tako kažemo, rješenje da se smanji broj saobraćajnih nesreća na području grada Živinica? Za sigurno će biti od velikog značaja, kako preventivnog, tako i praktičnog. Dakle, preventivnog u smislu gužvi i nepažnje vozača koji prolaze i nervoze uslijed velike gužve i evo posljedica, nažalost, gdje imamo i smrtne ishode. Ovo će sigurno djelovati i preventivno, ali djelovat će i praktički, obzirom da će veliki broj ljudi koji idu recimo iz Banovića moći se uključivati i kad idu u Sarajevo i kad idu prema Tuzli i imat ćemo dakle onaj dio od Orašja, Srebrenika, Lukavca, Tuzli, dio vozila koji će se kretati za obilaznicom i tako smanjiti mogućnost neželjenih posljedica kad govorimo o magistralnom putu grada Živinica. Regionalna deponija je također projekat o kojem se mnogo govorilo i piše se i govori se i ovih dana. Regionalna deponija je također jedan veliki projekat u vrijednosti preko 15 miliona maraka. Mi smo obišli neki dan deponiju, radovi se uveliko rade. Malo imamo zakašnjenje obzirom da je bilo kod podloge problem gdje su trebali uraditi G emisiju 41 koja je trebala potvrditi tu G emisiju, dakle prijedlog stručnjaka kako da riješi taj problem. On je završen i oni u punom kapacitetu rade. Mi imamo gore dakle regionalnu deponiju za grad Živinice, općinu Kladanj i Banoviće, a ono što je važno kad govorimo o regionalnoj deponiji grada Živinice, ona može biti regionalna deponija Tuzlanskog kantona, obzirom da ne postoji nigdje sofisticirana deponija koja ima sve dozvole i koja ima kompletne standarde koji zadovoljavaju jednu takvu sanitarnu deponiju. Ono što mi hoćemo, dakle što želimo, osim te sanitarne deponije, želimo da napravimo centar za prikupljanje otpada, koji bi podrazumijevao, osim tog otpada klasičnog kojeg imamo, da se napravi jedna sortirnica gdje bismo sortirali željezo, staklo, plastiku i papir i gdje bismo nakon toga kroz feasibility studiju koju sad radimo, dakle, mi moramo imati izvodljivu studiju koja će pokazati šta možemo uraditi u cirkularnoj ekonomiji i naknadnoj obradi. Mi smo najavljivali tu studiju koju plaća u potpunosti Evropska banka. Mi smo uspjeli dobiti sredstva od Evropske banke za feasibility studiju. Prije nekih 15-20 dana smo potpisali ugovor sa kompanijom koja je dobila izgradnju feasibility studije. Imaju rok 4 mjeseca da nam urade studiju. Nakon urađene studije imamo dogovor dakle sa SID-om i SVEK-om, dakle predstavnicima vlade Švedske, da ćemo krenuti, naravno, uz pokroviteljstvo Evropske banke, krenuti u projekat naknade obrade otpada. Naknada obrade otpada podrazumijeva, dakle, ovu sortirnicu i ako Bog da u budućnosti izgradnju efektivnih kogeneracija na biomasu, koje bi nam posebno pomogle, obzirom da znamo da će do 2050. biti zatvorene termoelektrane, do 2035. biti zatvoreni rudnici. Mi moramo dekarbonizacijom, sistemom dekarbonizacije, riješiti problem kako radnika koji rade u rudniku, tako novi energetski sektor, dakle, izvore energije moramo promijeniti. Ako to danas budemo radili, nećemo se stiditi generacija koje će doći iza nas. Ako ne budemo uradili, stavit ćemo, ućemo u sivu zonu koju ćemo teško moći ispraviti tada, jer će ljudi sve završiti. Obično vam bude ovako. U svijetu ljudi završe generalno u našim komšilucima, završe projekte i onda kažu da ih ne treba više graditi. Znači, ako dođemo u tu fazu, onda ćemo morati kupovati struju od njih. Iz tog razloga danas trebamo razmišljati o tome. Grad Živinica je ušao u jedan veliki projekat, projekat dekarbonizacije rudnika. Projekat dekarbonizacije rudnika direktno finansira IPA projekat i Sjedinjene Američke Države.
Dakle, grad Živinice i općina Banović su ušle u projekat dekarbonizacije Tuzlanskog kantona, gdje bismo trebali povući, dakle, grad Živinice negdje oko 250 miliona dolara, Banovići 100 miliona u narednih 15 godina dekarbonizacije, da degradirano zemljište koje rudnička polja imaju ogromna, da ih vratimo u prvobitno stanje i na njima napravimo poslovne zone i energetske izvore koji bi mogli, dakle, energetski izvori od sunčevih elektrana, biomasa i tako dalje, koji zadovoljavaju standarde evropske direktive kako bismo mogli pomoći. Dakle, nažalost, mi moramo to početi u lokalnoj zajednici. Bilo bi nam lakše da imamo segment države u potpunoj funkciji, da možemo to završiti tako. Međutim, mi moramo tražiti te izvore i truditi se da napravimo. Glavni preduslov jeste izgradnja deponije. Izgradnja deponije ide svojim tokom, ona će biti završena početkom sljedeće godine i mi ćemo, ako Bog da, imati jedan veliki centar za prikupljanje otpada. Još jednom napominjem, još jedan mega projekat grada Živinice, vrijednost preko 15 miliona, i sa ovom feasibility studijom koju budemo završili, krećemo dakle, u cirkularnu ekonomiju, zero waste projekat koji smo i najavili. Iz ovog svega mogu zaključiti da je mnogo planova, ali vi ste mnogo planova najavljivali kada ste se kandidovali ponovo za gradonačelnika grada Živinica. Što je ono što ste uspjeli do sada ostvariti, ono što ste obećali građanima, i što je ono što će se raditi u narednom periodu? Evo, mnogo toga je bilo obećano, moramo kazati. Evo, dakle, prvo smo kazali da ćemo raditi prostorni plan Konjuha. Dakle, to smo odmah krenuli, radimo i evo završit ćemo ga do kraja godine. To je preduslov za širenje grada. Objasnio sam to centrično širenje koje nam je potrebno i njega završavamo evo odmah u startu, ono što smo govorili u kampanji. To nam je bio jedan od prioriteta. Dalje, ono što smo kazali, svaka lokalna zajednica, svaki grad mora imati projektnu dokumentaciju. Ako nemamo dovoljno projektne dokumentacije, ne možemo s viših nivoa dobiti sredstva. Ne možemo sufinansirati, ne možemo se nadati da ćemo uraditi. Iz tog razloga smo u kampanji najavili da ćemo uraditi projektnu dokumentaciju vodovodne i kanalizacione mreže grada Živinice. Mi smo izabrali izvođača, izvođač je potpisani ugovor, dakle i to smo proveli i sad ćemo imati jedan veliki projekat. Bili smo odvojili 120.000 maraka u budžetu za projektnu dokumentaciju. Zašto nam je to bitno? Obzirom da smo riješili izvorišta Barice, on je u potpunosti završen, i mi evo trenutno u gradu Živinice imamo 24 sata vodu, Dubrave recimo, dio Dubrava, ona ima 24 sata vodu, ali ono što je ostalo jako važno, kad završimo izvore, jako je važno da u sekundarnom dijelu mreže imamo jako puno gubitaka. Iz tog razloga nam je bitno uraditi projektnu dokumentaciju i upravo na principu izgradnje deponije izgradimo i sekundarnu mrežu. Kad izgradimo sekundarnu mrežu, obzirom da se grad širio i želi širiti, mi tu sekundarnu mrežu moramo dograditi. Moramo je uraditi na najbolji način. Dakle, mi smo radili analizu gubitka vode. Vi imate po standardima svjetskim, kad tek uradite novu mrežu, imate gubitak 25% vode. Mi ne želimo, iz tog razloga smo tražili materijale od polietilena, polimera i tako dalje, koje su to cijevi koje mogu nemati gubitka ništa. Iz tog razloga smo željeli, osim njih, da imamo detektore na cijevima koji će nam pokazivati gdje gubimo. U projektnom zadatku kome smo uradili, smo postavili takve zadaće projektantima da nam takve materijale obezbijedi. I to je jako važno da imamo, dakle, smanjak gubitka vode i signale, jer, pazite, nijedan grad, većina gradova, nijedna opština nema katastar podzemne mreže. I to vam je problem generalno i u gradu Živinice. Kad gubite vodu, ne znate gdje je gubite, jer nemate katastar mreže. Iz tog razloga mi želimo da kroz ovaj projekat imamo i signale na cijevima i imamo urađenici. Takav projektni zadatak smo dali projektantu da uradi. Znači, to je jedno od obećanja koje je po meni posebno važno, jer rešava grad Živinice za narednih 100 godina. Zariješili smo izvor, sad rešavamo gdje imamo gubitke i time zaokružujemo mrežu. Po principu ekosepa i deponije na isti princip ćemo uraditi. Također smo rekli o primarnoj mreži toplifikacije, o njoj smo govorili. Dakle, primarna mreža toplifikacije grada Živinice je direktno pod pokroviteljstvom Elektroprivrede. Ono što je bila zadatak grada Živinice jeste da završi osnovnu primarnu mrežu. Mi smo, dakle, sa ministarstvom, prošla vlada koja je bila, potpisala nam je ugovor, mi smo završili projekat, ostalo još 450.000 maraka da nam isplati vlada TK sadašnja.
Nakon isplate završavamo u potpunosti osnovnu primarnu mrežu grada Živince. Obzirom da smo završili osnovnu primarnu mrežu, trebamo potpisati ugovor sa elektroprivredom Bosne i Hercegovine da nam finansiraju dijela termoelektrane do grada Živince. Naš zadatak je da izmijenimo projektnu mrežu. Imamo dakle što i želimo izmijeniti. Glavni problem kad radite javne projekte jeste eksproprijacija. Iz tog razloga želimo da izbjegnemo tačke privatne kroz koje prolazi eksproprijacija, jer tu nam usporava projekte, imamo problem. Mi smo dobili uslovnu saglasnost da u blizini željeznica, željezničke pruge od Kiseljaka, preko Kiseljaka dođemo do Živinica i tu bi imali samo tri tačke kroz koje imamo eksproprijaciju i time možemo završiti. S elektroprivredom imamo obećanje, kad završimo tu trasu, mi možemo onda ići na potpisivanje ugovora sa elektroprivredom i početak izgradnje toplovoda. To nam je onaj najvažnije. Najvažniji uslov je bio da mi završimo primarnu mrežu. Evo mi s ovim završavamo i time na taj način možemo ući u projekat o kome smo govorili. Također govorili smo dakle kada je u pitanju naučno-tehnološki park koji je posebno važan svima nama u gradu Živinice. I mnogo se o njemu pričamo. Mi imamo dakle teritoriju, dakle, kod Sprečkog mosta prema Dubravama, od semafora u Živincama, desno, zemljište koje trebamo da prilagodimo. Imali smo zastoj kada je u pitanju prostorni plan Tuzlanskog kantona. Kad radite takav jedan objekat, on mora biti u prostornom planu Tuzlanskog kantona. Prostorni plan Tuzlanskog kantona je usvojen evo prije neki mjesec i pol. Dakle, glavni preduslov za početak radnji na tom zemljištu je napravljen, dakle ušao je u prostorni plan Tuzlanskog kantona. Ono što me posebno raduje, u strategiju razvoja Tuzlanskog kantona je ušao i bio je prepoznat od strane ljudi koji su radili na čelu sa profesorom Bahrijom Umnihanićem. Ljudi su prepoznali naučno-tehnološki park i on je u strategiji razvoja Tuzlanskog kantona. Ušao je u prostorni plan. Sad govorimo o otežavajućim stvarima. Dakle, imamo poljoprivredno zemljište koji je u četvrtoj zoni poljoprivrednog zemljišta i mi ćemo sad pokrenuti ispitivanje boniteta zemljišta. Bonitet zemljišta treba da vidimo da li on zaista u četvrtoj ili 4A, B ili u petoj zoni, jer tamo nema nikakvih usjeva. Iz tog razloga trebamo da riješimo taj problem. I ono što je najteže jeste grunt zemljišta. Dakle, moramo da utvrdimo stvarno vlasništvo. Grad Živinice ima dijelove, tu je isjeckano. Grad Živinice, opštenarodna odbrana, privatno. Dakle, to će nam biti problem, ali ućemo u taj dio. Ja očekujem da ćemo moći do kraja godine makar riješiti te imovinsko-pravne odnose, da bi sljedeće godine mogli planirati da stavimo i kamen temeljac, nadam se, na izgradnju naučno-tehnološkog parka. Dakle, radnje koje smo kazali, one su većinu smo stvari evo i uradili, ali ovaj dio koji je jako bitan, koji bi zaista preporodio Tuzlanski kanton, trebali bi biti uključeni i mnogo više ljudi, ali ja se nadam da ćemo izaći na kraj s ovim problemom i da ćemo napraviti taj dio. Prije evo nego sam pripremala ovu emisiju, pogledala sam što je to na što se građani najviše žali kada je u pitanju grad Živinice i evo vodosnadbijevanje smo malo spomenuli, kanalizacija. Evo, dobila sam informaciju u Donjim Dubravama da se ljudi mnogo žali na kanalizaciju, da je smrad užasan, da tu prolaze djeca kada idu u školu i pitaju se kada će i hoće li biti završen. Evo dakle, mi kad je u pitanju Dubrave, tri stvari koje su bile važne za Dubrave jeste prva, vraćanje koncesija Dubravama, to smo riješili. Cesta koja je prolazila kroz Dubrave, dakle, nismo imali stazu pješačku kojom bi se djeca kretala. Tamo u Dubravama smo završili i put i pješačku stazu. Vodosnabdijevanje je bio najveći problem i taj dio riješ Trokino brdo koje se godinama spominjalo je riješeno. Ostala nam je kanalizacija. Mi smo u pregovorima sa oružanim snagama Bosne i Hercegovine gdje oni imaju jedan ili dva kolektora gdje trebamo dobiti saglasnost da probamo riješiti taj problem upajanjem kolektor. Tamo je najveći problem kolektor koji treba da prihvati svu tu mrežu kanalizacionu koji bi ušao. Ukoliko ne budemo uspjeli dobiti saglasnost od oružanih snaga, morat ćemo planirati i uraditi projekat izgradnje kolektora koji bi bio jedini preduslov da možete spojiti kanalizacionu mrežu. Koliko nemate dakle prečišćivač, kolektor, nemate pravo spajanja mreže. Imamo tamo i problema kad je u pitanju cjevljivanje i blokiranje kanala koji su trebali ići. Iz tog razloga se to sad sve zakomplikovalo.
reagovalo. Ljudi onaj, zaista mi je drago da ljudi grade se i žele modernije objekte da grade i s time se stvori dodatna količina vode koja nije išla u tom dijelu i tako da se zakomplikuje. Uglavnom, dakle, ostala nam je kanalizaciona mreža, kolektor nam je jako važan da nam predstavnici oružanih snaga daju saglasnost. Malo u tim procedurama kad je u pitanju oružane snage, pošto su one sofisticirane, malo komplikovanije organizovane, čekamo tu dozvolu i krenut ćemo i u tom pravcu da gradimo. Spomenut ćemo još neke projekte koji su možda manji financijski, ali to isto tako jako važni za grad Živinice, stambeno zbrinjavanje Roma, a i evo nedavno je novi aparat nabavljen u Dom zdravlja Živinice. Pa evo dakle, mi svake godine imamo projekat stambeno zbrinjavanje Roma. Evo ove godine ćemo imati izgradnju 3 takva stambena objekta. Procedura je prošla, imamo izabrane stanovnike kojima ćemo to raditi. Grad Živinice učestvuje negdje sa oko 90.000 maraka, ostalo dobivamo strane ministarstva. Ja bih ovdje napomenuo jedan posebno isto važan projekat izgradnja 3 stambene jedinice, 120 stanova koji smo potpisali sa Ministarstvom za raseljena s gospodinom ministrom Ramićem, gdje trebamo ove godine krenuti u izgradnju tri jedinice sa 120 stanova. Grad Živinice ulaže negdje oko 2,5 miliona. Ministarstvo preko donacija iz Evropske unije, negdje oko 11-12 miliona, tako da nekih 14 miliona projekat novi bi bio u gradu Živinice kada je u pitanju uređenje izbjegličkog naselja koje će biti srušeno i napravljene nove stambene jedinice. Osim što ćemo imati ljepši grad, imat ćemo komfornije uslove zaista za naše sugrađane koji žive u pomeni apsolutno neuslovnom dijelu. Uspjeli smo sve procedure završiti. Mi smo raspisali dakle projekat 500.000 maraka uklanjanja tih objekata. Ministarstvo je već raspisalo projekat za izgradnju, završena je projektna dokumentacija i sve, i to će biti jedan od velikih projekata za grad Živinice. Imaćemo dakle 120 stanova potpuno opremljeni. Što se tiče Doma zdravlja, meni je zaista veliko zadovoljstvo da smo uspjeli da obezbijedimo sredstva da se kupi 16 slajsni CT u našem Domu zdravlja. Znajući da grad Živinice ima negdje oko 70.000 stanovnika, znajući da je veliko opterećenje na kliničkom centru kada su u pitanju, evo možemo kazati, ovi hladni slučajevi koji trebaju da se završi u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, 16 slajsni CT zadovoljava u potpunosti te potrebe za te hladne slučajeve kad su u pitanju radiologija. Mi smo prije toga uradili informacioni sistem RIS, dakle radiološki informacioni sistem, također i laboratorijski informacioni sistem. Povezali smo i jako je važno da možemo radiološki informacioni sistem spojiti sa BIS-om, bolničkim informacionim sistemom u bolnici na kliničkom centru, gdje ćemo moći imati dodatne konsultacije od ljudi koji rade na radiologiji na kliničkom centru i taj CT će moći biti izuzetno upotrebljiv. Ono što čekamo sad kad je u pitanju CT, regulatorna agencija za zračenje u Sarajevu, nakon što su izvršili mjerenja, dakle radi se o olovnim pločama i baritnom alteru koji je urađen na CT-u, traži se dakle dozvola da je ta prostorija sigurna za upravljanje ionizujućim zračenjem i nakon te dozvole i nakon što regulatorna agencija za zračenje da dozvolu, CT će biti u punom kapacitetu. Jako veliki servis našim građanima i veliko zadovoljstvo mi je da smo uspjeli taj projekat završiti. Dakle, mi smo, kad je u pitanju grad Živinice, uložili negdje oko 1 milion maraka u naš Dom zdravlja kroz ove sisteme, nabavka aparata, kako laboratorijski, tako i prostorno kada je u pitanju naš Dom zdravlja. Osim što su po dobrim vijestima spominjane Živinice u proteklom periodu, pisalo se i o vijesti da je uhapšen vaš savjetnik kao i direktor rudnika mrkog uglja zbog korupcije. Pa evo ovako, te radnje koje se dešavaju uglavnom su rađene u rudniku mrkog uglja. Dakle, tiče se rudnika. Iz tog razloga ja osuđujem takve stvari. Organi gonjenja tek ispituju, još sud nije donio odluku da se vodi taj proces. Mi što smo saznali smo iz medija. Službeno kada smo dobili obavijest od strane suda, ja sam potpisao suspenziju dakle savjetnika, tako da je on trenutno suspendovan što se mene tiče. Dalje ne smijemo ništa kazati dok sud ne kaže
onaj koji je optužen ne znači da je kriv dok sud to ne kaže i to ćemo pustiti sudu da odluči. Dakle, ono što je trebalo po proceduri grad Živince da uradi, ja sam potpisao suspenziju i savjetnik suspendovan. Kad smo spomenuli korupciju, koliko se uopšte vrši, da je tako nazovemo, provjera kod uposlenika da li postoji korupcija i kako se tome stane na kraj? Grad Živince je na početku, kad je u pitanju korupcija i generalno svaka institucija javna, treba imati kontrolu kvaliteta i procedure. Mi smo uveli u organizaciji, sistematizaciji kontrolu kvaliteta i uveli smo procedure po kojima ljudi rade. Ono što je problem, ljudi ne poštuju procedure. Dakle, procedure su preduslov za suzbijanje korupcije. Imate jasnu proceduru i u toj proceduri ne podrazumijeva se u dva oka ili u četiri oka da neko razgovara. Ne podrazumijeva se da neko treba izaći iz zgrade organa uprave da razgovara i pregovara s nekim. Dakle, ovdje se direktno radi o kršenju procedura. Mi smo imali situaciju da je također jedan uposlenik uzimao mito od nekoga za izdavanje nekih urbanističkih dokumentacija i on je uhapšen i to su ljudi koji su se upustili u takve stvari, a mi trebamo da naučimo lekciju svi iz takvih stvari, iz takvih radnji, da jednostavno onaj ko je blizu toga da se makne i da se radi i drži procedura. Zašto smo uveli procedure? Da spriječimo koruptivne radnje. Koruptivne radnje postoje na različite načine. Korupcija postoji u svakom segmentu društva, u svakoj državi, ne samo u državi Bosni i Hercegovini, i ona jednostavno se može spriječiti jačanjem institucija, jačanjem kontrole i naravno primjenjivanjem ovih procedura. U našim procedurama stoji jasno šta trebaju raditi. Svako ko se udalji od toga, treba ljude naše ohrabriti, naše sugrađane da prijavljuju to. Dakle, bilo što da osjete, trebaju doći prijavljivati. Od organa, onog koji upravlja, do institucija koje se bave tim radnjama. Dakle, savjet prijavljivati sve, ne govoriti, ne izaći iz bilo koje institucije, govoriti kako su tamo rade ovo, odmah to prijaviti. Prijaviti njegovom nadređenom, pa prijaviti i nadređenog ako ne reaguju. Dakle, trebamo ljude educirati da to prijavljuju. Mislim da je jedan od uslova, osim nepoštivanja procedure, neprijavljivanje. Dakle, neprijavljivanje u ne znam kojem obliku korupcije i ne znam u kom obliku radnji na neku osobu. Dakle, institucionalno trebamo pomoći ljudima, ohrabriti naše sugrađane da prijavljuju koruptivni rad. Ako građani budu prijavljivali, mi ćemo moći lakše djelovati. Dakle, ako ne znamo, a ljudi govore, onda nije se ništa pomoglo. Znači, jedina pomoć jeste, mi smo napravili na početku, prije 4 godine, sanduča za svako odjeljenje. Dakle, za svaki odsjek možete anonimno napisati papir i ubaciti u sanduče kojeg naši iz kontrole kvaliteta, dakle, uposleniji kontrole kvaliteta provjerava. Vjerujte mi da ne imamo u tim sandučadima obavijesti naših građana. Evo, građani ne vjeruju, jednostavno da će se nešto poduzeti. Ali vjerujemo ako imamo mogućnost, imamo ljude koji su hapšeni na djelu. Dakle, to je preduslov da možemo djelovati. Žao mi je što u tim sandučadima trebamo otvoriti da vidite da nema gotovo ništa. Dakle, moramo prijavljivati ako ima. To je jedan od uslova. Dakle, jedan od uslova djelovanja na korupciju jeste suradnja građana i institucije. Dakle, taj segment mora postojati i onda u tom segmentu možemo preventivno djelovati na to. Da li vama prijavljuju, evo lično, kada ste s nekim građanima i da li se tu uzima? Evo, ja ću vam kazati da sam imao jedan slučaj gdje mi je, obzirom da ja primam građane u jutarnjim satima prije, sad primam utorkom od 10 sati, imao sam jedan slučaj gdje je došao čovjek prijavio, ja sam odmah pokrenuo akciju, uzao kontrolu kvaliteta šefa, nakon pola sata čovjek dolazi i kaže nisam ja, nije to tako. Povukao što je kasno. Znači, trebamo biti ohrabreni, trebamo sakriti ljude koji su prijavili, evo, da anonimno nam prijave i da djelujemo. I da onda kažemo da li smo mi djelovali. Dakle, dokle god mi nemamo to saznanje, ta radnja koja se nije ni desila. Znači, moramo imati saznanje, moramo ohrabriti naše sugrađane. Svi smo mi odgovorni. Vidite, naše funkcije gdje se nalazimo, mi jako možemo puno pogriješiti u dokumentaciji. Ali to je greška. Ali ovo gdje namjerno neko ucjenjuje nekoga, gdje neko traži nekome nešto da bi mu uradio, te ljude treba odmah prijaviti.
Spomenuli ste malo i gradsko vijeće. Moramo spomenuti, evo, napravit ćemo malo paralelu da se kod nas u Kalesi još uvijek priča o paušalima koji su vijećnici podigli, izglasali odluku o podizanju paušala i u tome samo, evo, našli smo informacije da je u Živinicama i najveći paušal. Pa vidite, ja ima li to opravdanje? U mom mandatu, dakle, nije podignuto ni za marku paušal. Mi smo imali jedan pokušaj kad je u pitanju onaj gradsko vijeće, ja sam uložio dakle odluku na preispitivanje i uspjeli smo to zaustaviti, nije povećano. Ja to pitanje je vrlo specifično, ja o njemu ne mogu komentarisati jer sva dešavanja kad je u pitanju paušal u gradskom vijeću su riješena prije nego što sam ja došao. Tako da ja sam ono što je do mene bilo uspio, nismo povećali za ovih 5 godina ni za marku paušal. Ostao je isti ljudi koji su radili to prije mene, oni bi trebali dati odgovor na to pitanje. Mi smo uspjeli, kad se tiče nas, ostaviti na istome. Postoje određene informacije da je u gradskom vijeću, gradu Živinice, da su najveći paušali. Međutim, kad saberete, recimo, paušale nekih gradova, dakle, oni imaju posebno paušal, posebno prisustvo sjednici, posebno dodatke, stimulacije na to. Kad bi to sabirali, vidjeli bi da to nije baš tako, da u većini gradova ima puno više paušala, samo su ih raslojili na nekoliko slojeva. Pa dobro, inače cifra od 1000 konvertibilnih maraka za neke sjednice, odnosno za paušal, zvuči onako poveliko. Tako, evo ja samo vam kažem da u vrijeme mog mandata nije povećavan paušal. Ono što želim još spomenuti jeste manifestacija Dane dijaspore. Živinice su i ove godine poznate po toj manifestaciji. Pa evo, kad govorimo o danima dijaspore, mi smo uvijek bili tu opredjeljeni za institucionalno održavanje dana dijaspore. Obilježavali smo ih 5 godina u zimskom periodu, evo sad obilježavamo u ljetnom. Internacionalna kuhinja je nešto što je posebnu pažnju privuklo i mi smo to već i najavljivali na vašoj televiziji, tako da mislim da je to jedna prelijepa manifestacija koja se dešava u gradu Živinice. Osim toga, manifestacija tipa atletskog takmičenja i biciklističke trke i naravno u nedjelju veče sevdaha se završava. Ono što smo željeli dati izmjenu kada je u pitanju dani dijaspore, mi smo od početka govorili i glavni fokus je bio na maternjem jeziku. Osim toga, promovisali smo privredu, promovisali smo turizam, mlade, kulturu i naravno sport. Imali smo i sportsko dešavanje ove godine. Naš fokus, obzirom da je i pandemija, naš fokus je bio na aspektu kulture, gastronomije i umjetnosti. Dakle, osim internacionalne kuhinje, bila je galerija umjetnosti, a propraćena je cijelo vrijeme sa muzičkim programom i to je ono što je ove godine malo drugačije u odnosu na naredne. Mi smo u potpunosti finansirali grad Živinice u saradnji sa ministarstvom i u potpunosti finansirao ovaj projekat, tako da smo napravili po meni jednu dobru novu priču u gradu Živinice. Iz svakog pitanja nekako se stvori novo pitanje. Spomenuli ste pandemiju. Kako je grad Živinice odgovorio na pandemiju koronavirusa i bojite li se nekih novih mjera? Pa evo, dakle, kad govorimo i samo ime pandemija, kaže da je tu svjetski problem. Nije lokalni, nije državni, nego je svjetski problem. I sve odluke koje se tiču rješavanja pandemije jesu na globalnom nivou, na svjetskom nivou. Svjetska zdravstvena organizacija je dužna da da smjernice i upute. Niko od nas nema pravo mimo toga da donosi bilo kakve odluke. Kad se tiče grada Živinice, i grad Živinice nije mimoišao taj problem. Mi smo imali problem tipa organizacije kada je u pitanju materijalno-tehnička sredstva. Dakle, maske, dezinfekciona sredstva i tako dalje. Imali smo jednu sreću, evo, mogu istaći i želim se zahvaliti, da smo imali, recimo, žene iz Preca koje su nam besplatno danonoćno radili, pripremali maske, mi smo kupovali materijale i na hiljade maski su te vrijedne žene uradile i mi smo mogli podijeliti i drugim institucijama, osim građanima, i drugim institucijama od doma zdravlja, policije, vatrogasaca, Crvenog križa i tako dalje, mjesnih zajednica podijeliti maske. Imali smo također sreće da u gradu Živinice u Dubravama imamo sjedište firme koja proizvodi dezinfekciona sredstva, pa su nam i oni pomogli. U početku smo
krenuli sa dezinfekcijom time što smo angažovali određene kuće koje se time bave i koje su površinu dezinfikovali. Znači, površina nam je trebala, dezinfekciono sredstvo nije rešenje za uništavanje virusa, ono ga ne može uništiti, ali možemo prekinuti put kretanja. Iz tog razloga smo dezinfikovali površine. I kada smo skontali da će nas izuzetno skupo koštati, mi smo zamolili naše sugrađane koji imaju traktore, po principu kad oni pršću žito ili neke druge usjeve, mi smo pripremili dezinfekciono sredstvo i naveče u večernjim satima dezinfikovali grad. Vjerujte da smo uštedili sigurno 100.000 maraka na tome, jer smo modelirali u tom trenutku kako ćemo spriječiti. Zaista se i tim ljudima zahvaljujem. Napravili smo bili izolatori u gradu Živincima koji je bio spreman ukoliko bi se desilo, ne daje Bože, masovna oboljenja, jer u takvim slučajima svaki prostor koji može da se iskoristi je jako važan kad su u pitanju pandemije, jer mi ne znamo koliko to može biti razorno u datom trenutku i zdravstveni sistem u svakom trenutku može pući da ne može vam to izbjeći. Iz tog razloga smo imali spremani izolatori, hvala Bogu da niko nije došao u taj izolatori. Evo sad se smirilo, vakcinacije idu u toku, Dom zdravlja Živinice redovno kako dobije vakcine, tako ih i daje našim sugrađanima. I ja se nadam da će kroz ovu vakcinu biti zaustavljen tok. Evo imamo najavu sad na jesen. Evo, da iskoristimo priliku da se i odmorimo od toga, pa ćemo vidjeti na jesen u kom obliku će biti ovdje. Trebamo govoriti samo o stanju smanjivanja broja oboljelih. Smanjivanje broja će biti vakcinu. Vi imate svake godine vakcinu od gripe. Dakle, mi vakcinišemo stanovništvo svake godine od gripe. Bojim se da ćemo možda ući u fazu da ćemo svake godine morati i od ovog tipa COVID-a morati vakcinisati stanovništvo, ali evo, spremni smo. Ono što želim kazati, da smo za cijelu pandemiju štab civilne zaštite nismo potrošili više od 50.000 maraka i time smo ponosni, a uradili smo jako puno. Hvala vam puno na razgovor i izdvojenom vremenu. Poštovani gledalci, došli smo do kraja naše večerašnje emisije Sedmična hronika. Pratite nas i naredne subote. Do tada, lijep vam pozdrav.